Poštovani gledalci, dobroveče. Počinje Hronika televizije Priboj. Na početku pregled vesti dana. Za tri dana u Priboju vakcinisano 350 građana. Veliko interesovanje za vakcinu kineskog proizvođača Sinopharm i u Prijepolju, gde je samo tokom jučerašnjeg dana vakcinisano 180 građana. U Zlatiborskom okrugu koronavirus potvrđen kod još 113 osoba, u Priboju 8 novozaraženih, u Prijepolju 14, u Novoj Varoši 13. U COVID bolnici u Priboju i dalje veći broj prijema nego otpusta, trenutno na lečenju 84 pacijenta, od kojih je 6 na respiratoru. Bivšem predsjedniku opštine Nova Varoš određen pritvor do 30 dana zbog opasnosti od uticaja na svedoke, rečeno za Insider u Višem javnom tužilaštvu u Kraljevu. Tokom prošle godine broj nezaposlenih na području Priboja, Prijepolja, Nove Varoši i Sjenice smanjen za 5,9%, saopšteno na redovnoj godišnjoj konferenciji za novinare Nacionalne službe za zapošljavanje filijale Prijepolje. Ekipa televizije Priboj posetila bračni par Tanasković i sela Kasidoli mesec dana nakon što im je u požaru do temelja izgorela porodična kuća. Uz pomoć dobrih ljudi zbrinuti su do proleća kada će početi sa gradnjom nove kuće. Zimski pijačni dani u doba korone u Priboju u znaku slabe ponude i još slabije tražnje. Zimska poseta Zlatiboru odlična, gondolom se već vozilo preko 10.000 turista, poručuju iz turističke organizacije Zlatibor. Pribojske odbojkašice nisu prekidale sa treninzima, a prvi prvenstveni meč posle duže pauze očekuje ih 30. januara u Čačku sa ekipom Borca. Za vikend u Srbiji promenljivo oblačno, ponegde sa slabom kišom i vetrovito, temperature iznad proseka za ovo doba godine. Novo zahlađenje i padavine od ponedeljka. Štedi i pobedi. Dinarska i devizna štednja. Čekamo vas u preko 180 ekspozitura u Srbiji. Banka Poštanska štedionica. Najduže se znamo. Podelite ljubav. Pionir. Na području Zlatiborskog okruga već treći dan traje imunizacija protiv COVID-19. Trenutno vakcinisanje vrši se vakcinom kineskog proizvođača. Svi građani koji su se prijavili za vakcinu preko portala e-uprava ili pozivajući call centar, putem SMS poruke, odnosno na mail adresu koju su naveli prilikom prijave, dobit će obaveštenje o datumu i mestu vakcinisanja. Za tri dana u Priboju je vakcinisano 350 građana. Zavod za javno zdravlje iz Užica za dva dana isporučuje 7200 doza vakcina kineskog proizvođača za imunizaciju građana na području Zlatiborskog okruga. Priboj je u dve isporuke dobio 720 doza vakcina, Prijepolje 900, Nova Varoš 300 doza. U Prijepolju vakcinacija građana obavlja se u ambulanti opšte medicine Doma zdravlja. Zainteresovanost je velika, u početku su bili zdravstveni radnici, to je bilo ono 9. januara, kada je u Dom zdravlja stigla Pfizerova vakcina. Sada od 19. januara započeta je imunizacija zainteresovanog stanovništva, tako da u prva dva dana već je obavljena imunizacija preko 250-260 građana opštine Prijepolje. Ovde smo organizovani u Domu zdravlja, pri službi opšte medicine je formiran vakcinalni punkt, dva lekara u prvoj smeni sa sestrama koje vrše imunizaciju i dva lekara u drugoj smeni. Da li oni koji se nisu uopšte prijavili, a žele da se vakcinišu, da li mogu da dođu da se vakcinišu? Svakako da mogu da dođu, da se jave i da dođu. Uglavnom, nama je sada olakšan posao jer je prijavljivanje vršeno preko, odnosno to je bilo to elektronsko prijavljivanje, tako da mi u suštini samo na osnovu toga što su oni dobili informaciju kada dođu u Dom zdravlja, vrši se samo ovaj zdravstveni deo, odnosno pregled kod lekara i obavlja se vakcinacija. Da li je bilo pacijenata sa nekim jačim kontraindikacijama? Znači, mi imamo iskustvo sa tom Pfizerovom vakcinom koja je primljena 9. prve doze su date 9. januara. Za sada nikakvih jačih postvakcinalnih reakcija nije bilo.
Uglavnom su bile lokalne reakcije, znači prvog dana po davanju vakcine, to je bio bol na mestu aplikacije vakcine. A kada je u pitanju kineska vakcina kojom se vakcinišu građani? To je tek znači od 19. krenulo, za sada isto nemamo neke neželjene postvakcinalne reakcije koje su svakako očekivane, ali mi nemamo prijavljene. Vakcinaciju primaju građani koji se prijavili putem portala e-uprava ili call centra, sudeći po gužvi, interesovanje građana je veliko. Pa, treba vjerovati struci i obavezno to uraditi. Ima gužvu i to danas je velika gužva. Ja savjetujem svakome da uzme, pa biće bolje. Biće bolje ako Bog da. Zbog ove situacije, pošto sam i u godinama. Ako se primi vakcina, da će biti čovjek zaštićen, pogotovo kad bude revakcinacija. Znači dve vakcine u roku od koliko, 14 dana, jel? Ili 21 dan. I onda posle toga se smatra da smo zaštićeni. To treba radi sebe i radi drugih pored sebe. Tako da mislim da je ovo neophodno. Ja inače imam više pridruženih bolesti, tako da sam došao ovdje. Za bolji život, za budućnost. Da ne bježi narod od mene. Neće niko da dođe, nikome možda odeš. Šta će biti, ne znam. Ajde. I zbog toga ste se... Zbog toga. U Priboju trenutno imunizacija građana obavlja se na vakcinalnom punktu u ambulanti u Novom Priboju. Do sada je vakcinisano 210 građana, a za danas je planirano još 140, ukupno za 3 dana 350 građana. Građani koji su primili prvu dozu vakcine ne smeju da se opuste jer se imunitet ne stvara posle prve doze. Epidemiolozi upozoravaju da vakcina nije tu da se pre vremena skida maska, već da se zaštite životi i da se epidemija završi. Kada je u pitanju broj novoobolelih od koronavirusa u Zlatiborskom okrugu, prema podacima Zavoda za javno zdravlje Užice od njihovog prethodnog izveštaja do danas, virus je potvrđen kod još 113 osoba. U Užicu je virus registrovan kod 45 osoba, u Prijepolju kod 14, u Nove Varoši kod 13, u Bajinoj Bašti kod 11 osoba. U ostalim opštinama broj novootkrivenih je ispod 10, među kojima je i Priboj sa 8 novozaraženih. Na teritoriji Zlatiborskog okruga od početka epidemije do danas ukupno je potvrđeno 15.217 slučajeva infekcije koronavirusom. U Zlatiborskom okrugu od početka januara COVID-19 je registrovan kod 2.342 osobe. U Priboju su tokom januara obolele 304 osobe, a u Prijepolju 285, dok je taj broj u Novoj Varoši 97. U COVID bolnicama i izolacionim blokovima u okviru zdravstvenog centra Užice na lečenju se nalaze 333 osobe, od kojih je 307 zaraženo koronavirusom. Na respiratorima je 14 pacijenata, od kojih se 6 nalazi u COVID bolnici u Priboju, gde se, nažalost, beleži i dalje veći broj prijema od broja otpusta. U svim COVID ambulantama Zlatiborskog okruga, na svu sreću, smanjuje se broj prvih pregleda. U COVID bolnici u Priboju i dalje je broj prijema veći od broja otpusta. Tokom jučerašnjeg dana primljeno je 11 pacijenata, a na kućno lečenje upućena su 3 pacijenta. Na lečenju su 84 pacijenta sa teškom kliničkom slikom, na respiratoru je 6 pacijenata. U Užičkoj bolnici hospitalizovano je 75 pacijenata, od kojih je 8 na respiratoru. Najviše pacijenata, 108, je u privremenoj COVID bolnici u Krčagovo, najmanje je u izolacionom bloku opšte bolnice Nova Varoš, 6, od kojih je 5 pozitivno na virus korona. U COVID ambulanti u Priboju tokom jučerašnjeg dana obavljeno je 103 pregleda, od kojih je 19 prvih. Na bolničko lečenje upućeno je 5 pacijenata, a kod 8 registrovan je virus COVID-19. U COVID ambulanti u Prijepolju juče je pregledano 114 osoba, od kojih se 31. put javilo lekaru. Bivšem predsjedniku opštine Nova Varoš, DP, koji je pre dva dana uhapšen zbog sumnje u nezakonitost u postupcima javnih nabavki, čime je budžet opštine Nova Varoš oštećen za više od 6 miliona dinara. Nakon saslušanja određen je pritvor rešenjem sudije za prethodni postupak Višeg suda u Kraljevu, rečeno je za Insider Višem javnom tužilaštvu u ovom gradu.
Osim bivšeg čelnika Nove Varoši, policija je uhapsila i RG 1972. godište, izvođača radova i odgovorno lice privrednog društva Kvidita d.o.o. Beograd zbog zloupotrebe službenog položaja u pomaganju. Na teret bivšem predsjedniku opštine stavlja se krivično delo zloupotreba službenog položaja u saizvršilaštvu, a za isto delo tereti se bivši zamenik direktora preduzeća Energija Zlatar Nova Varoš, NJ, koji je trenutno nedostupan državnim organima. Oni se sumnjiče da su tokom 2014. godine kao saizvršioci, a zloupotrebom svog službenog položaja suprotno zakonskim propisima, dodelili ugovor u postupku javne nabavke, čiji je predmet ugradnja kotlova na biomasu, opreme i uređaja za sistem daljinskog grejanja za potrebe opštine Nova Varoš, privrednom društvu u kom je odgovorno lice RG. Kom privrednom društvu je po okončanoj situaciji isplaćen ukupan iznos od 49.785.622 dinara, iako radovi u ukupnoj vrednosti od 6.327.400 dinara nisu izvedeni i sistem daljinskog grejanja na biomasu na teritoriji opštine Nova Varoš ni danas nije u punoj funkciji, navode u tužilaštvu. U Višem javnom tužilaštvu Kraljevu za Insider navode da su obojica uhapšeni juče saslušani, nakon čega im je na predlog ovog tužilaštva određeni pritvor do 30 dana rešenjem sudije za prethodni postupak Višeg suda u Kraljevu zbog opasnosti od uticaja na svedoke i sa okrivljenog NJ. U daljem toku postupka, kako navode, ispitaće se najpre svedoci navedeni u predlogu za pritvor i po potrebi preduzeti druge istražne radnje za kojima se ukaže potreba. Broj nezaposlenih na području koje pokriva Nacionalna služba za zapošljavanje filijala Prijepolje tokom prošle godine smanjen je za 5,9%. Na području filijale posao čeka oko 13.000 lica. U Priboju posao čeka 3.770 osoba, u Prijepolju 3.297, u Novoj Varoši 1.480. Najviše nezaposlenih je u Sjenici 4.400. Programima i merama ove filijale tokom prošle godine obuhvaćeno je 740 lica, za što je izdvojeno oko 150 miliona dinara. Zbog pandemije koronavirusa prošla godina bila je mnogo drugačija od prethodnih godina, ali mi smo se ipak brzo prilagodili novonastaloj situaciji i rad Nacionalne službe za zapošljavanje organizovali smo tako da su i nezaposlena lica i privredni subjekti mogli da koriste naše usluge, rekla je direktorica filijale zapošljavanja Prijepolje Ana Pejović na konferenciji za novinare, dodajući da je bio manji priliv nezaposlenih lica prošle godine. I pretpostavljamo da je to zahvaljujući programima vlade koji su bili usmereni na privredu, tako da nije bilo ni većih podnetih zahteva za novčanu naknadu u odnosu na 2019. godinu. Ukupno smanjenje broja nezaposlenih na evidenciji je za 5,9% u odnosu na 2019. godinu i tokom 2020. godine uspeli smo da u našim programima i merama uključimo oko 740 lica, za što je izdvojeno oko 150 miliona dinara. Kada je u pitanju program Moja prva plata, ukupno na teritoriji opštine Prijepolje angažovano je 126 lica, za što je izdvojeno oko 12,5 miliona. U četiri opštine koje pokriva filijala Prijepolje, Priboju, Prijepolju, Novoj Varoši i Sjenici, posao čeka oko 13.000 lica. To je, kao što sam rekla, manji broj u odnosu na prethodnu godinu. Ono što je karakteristično za filijalu Prijepolje jeste da je u opštinama Prijepolje, Priboj i Nova Varoš došlo do smanjenja broja nezaposlenih, dok je u opštini Sjenica došlo do blagog povećanja broja nezaposlenih za 2,7%. Ukupan broj po opštinama je otprilike oko 3.700 u opštini Priboj, zatim oko 1.500 u opštini Nova Varoš, 4.400 u opštini Sjenica i u Prijepolju oko 3.000. Prema podacima ove filijale, broj nezaposlenih sa visokom stručnom spremom je manji u odnosu na prethodne godine, kao i da su se najviše tražila zanimanja iz oblasti medicine. Ipak ono što je karakteristično za filijalu jeste da imamo veliki broj nekvalifikovanih lica na evidenciji, oko 33% je nekvalifikovanih, najviše je u opštini Sjenica u kojoj je to izraženo jako, jer je oko polovine od ukupnog broja nezaposlenih upravo nekvalifikovani. Ali s tim u vezi mi svake godine kroz naša dokumenta definišemo kategorije teže zapošljivih i shodno tome uključujemo u mere aktivne politike zapošljavanja upravo kategorije teže zapošljivih i moram napomenuti da od ovih 740 lica koje su uključene 94% upravo pripada kategoriji teže zapošljivih lica.
Tokom prošle godine najviše sredstava za sufinansiranje nezaposlenih izdvojila je opština Prijepolje. Izdvojili smo zajedno 17,5 miliona, 7 miliona je opština Prijepolje i 10,5 nacionalna služba zapošljavanja, ali to nije sve. Opština Prijepolje izdvojila i sredstva za tehničku podršku i zahvaljujući tim sredstvima mi smo uspeli da ove godine, u stvari u prethodnoj godini, uključimo oko 100 lica nezaposlenih u aktivne mere koje smo zajedno finansirali. Opština Priboj nismo zaključili sporazum, tako da nisu izdvojili u prethodnoj godini. Nova Varoš jeste izdvojila sredstva, Nova Varoš imali smo i program sufinansiranja i samostalno su izdvojili sredstva za program javnih radova. Još uvek nisu usvojeni strateški dokumenti kojima bi se definisao program u 2021. godini, ali se očekuje usvajanje nacionalne strategije zapošljavanja za narednih 5 godina, kao i nacionalni akcioni plan za naredne 3 godine, što će se odrasti na planiranje mera i planova zapošljavanja u narednom periodu. A u požaru koji se desio 21. decembra do temelja je izgorela kuća porodice Tanasković u pribojskom selu Kasidoli, u kojoj su do tada živeli 76-godišnji Rajko sa suprugom Mijom. Na svu sreću niko nije stradao, ali je u vatrenoj stihiji izgorelo sve što su imali. Mesec dana nakon požara naša ekipa obišla je ovu porodicu koja, zahvaljujući mnogobrojnoj rodbini ali i komšijama, u veoma kratkom vremenskom roku zbrinuta, kako kažu, do proleća, kada će se početi sa izgradnjom nove kuće. 21. decembra ovde u Kasidolima požar je zahvatio kuću porodice Tanasković. Tada je kuća izgorela bukvalno do temelja, ostali su samo vanjski zidovi. U međuvremenu porodica Tanasković sklonila je i te vanjske zidove i mjesec dana kasnije, evo nas opet u Kasidolima da vidimo kako se porodica Tanasković snašla i je li bilo pomoći i odakle. Porodica Tanasković iz zaseoka Radovići u Kasidolima, starina Rajko i njegova supruga Milja, oboje u 8. deceniji života, ostali su u decembru bez krova nad glavom jer je u požaru izgorela njihova jednospratna kuća do temelja. Na svu sreću oni su na vreme osetili dim i izašli iz kuće, ali se iz nje ništa nije moglo spasiti. Izgoreli su dokumenti, nameštaj i celokupna zimnica, velika količina spremljenog i osušenog posjeka za njih i decu i nemala svota novca koji su Rajko i Milja uštedeli vredno radeći i gajeći stoku, planirajući da na proleće od dela tog novca počnu i zidanje nove vikendice za unuke, koji su im, kako kažu, desna ruka. U ovoj situaciji u pomoć su im odmah pristigle i komšije, ali ono što je bilo najneophodnije bio je krov nad glavom, jer zima je u planinskom selu nemilosrdna. Mogli su oni i u grad kod dece, ali ko će paziti na punu štalu goveda i par svinja, hraniti živinu? Toga je bila svesna i porodica, ali i komšije te ljudi dobre volje, pa su zajedničkim snagama, kako i koliko je ko mogao, našli rešenje. Porodica je dobila novi kontejner za stanovanje, ali i sve što je u tom momentu bilo najpotrebnije. Kontejner koji je dobio, to nam je Milojko komšija, on radi u Čačku i on je čuo da nam je kuća sagorela i on je rekao da će nam on obezbediti sa svojim drugovima. Ovim putom se zahvaljujem Milojku Koloseroviću i njegovim drugovima. Ma kakvi, svi su mi, svi da ja sad ne bi, svi u komšija nema nas mogao, ali sve je to priteklo. Svi su to dotičali, samo su čuli. Para od nas su ponudili, suđa, odjeće, gotovili, donosili rane, sve je to priteklo. Ovim putom se zahvaljujem svima njima da se vrati na bolje, djeca nek ne zaborave, ja neću iščekati, da bi ja to mogla da povratim nekom je. U nekom dobrom smislu, a ne u ovome. Sad ćete prezimiti u ovim uslovima koje imate i hvala Bogu ono što vidimo nije vam loše, imate krov nad glavom. Imamo, pa zahvaljujući, kažem tom Lojku što nam je to obezbedio, da se ne smrznemo, a dolje imamo da gotovimo. Ne bi bilo veliko teško da je ljetno doba, nego zimsko je doba. Mi smo i godinama prešli 70 godina. Vi ste imali gdje da siđete u grad? Imali smo dugunaske djeca, ali ja imam krave, imam ovce, imam svinje, kuća u grad dolje, da sjedim ja ne mogu.
Miljo, hvala Bogu, imate dosta stoke, od stoke se živi, imate i penziju. Imamo i penziju. Koliko vam znači to što ste gledali tu stoku, što imate taj stočni fond? Pa kako nam nije značilo toga? Ovo će vam i značiti. I značiti i sad, evo što smo i to zadržali, da se zadržalo i to da imamo. Radili smo čitavog života, od stoke, rodi Miva, imamo, kad Miva rodi, mi imamo dobre bašte, rakije prodavali, petljali, išla po pijatu. Ja sam po pljevima išla po pijatu, nosila rakiju, po Priboju. Svuđe sam išla, borila se za djetu da ima. Ništa mi nismo puna kuća, ništa nismo iznijeli za šibicu. E, šta ću, šta je bilo, šta je tu je, mora se naprijed ići. Djecu ima, hvala Bogu, radit ćemo mi, ja i Rajko ćemo raditi koliko moramo, ako ne mognemo mi, neka radi, nek nastave jetiti. A vidimo je da su vam djeca uvijek tu. Mo uvijek su djeca, uvijek dolazi, pa ja ti kažem za unčad. Oni kad su išli u školu, još u Priboju, petak je, oni odmah idu meni ovdje, dolazi sve. Slušaju što god kažemo, nema to nijeno da kaže, ni neće da ne mora. Slušala djeca i nama se mirilo da radimo, da ih pomognemo. Uz tako vaspitanu i vrednu djecu, nadamo jeste. Se da ćete na leto ući u svoju kuću. Pa, ako boda, ako budem živa, ako ne budem, nek usele moja djeca, ja sam zahvalna. I Rajko je teško još uvek, kaže, ali je kroz ovu situaciju video koliko ima dobrih ljudi. Hvala Bogu, priča starina, izašli bi mi nekako iz ove situacije. Porodica je velika, svi su zaposleni i rade, ali ljudi su prosto imali veliku želju da nam pomognu. Nisam vjerovao da ima ovako dobri ljudi. Preskočili su svi, i komši, i prijatelji, i svi su preskočili u pomoć i nudili i parama i svim šta treba. Evo vidim sama šta su ljudi u ovo kratko vrijeme izašli u sus. Eto. I komši, i prijatelji, i svi u ovome okupu. Jel dolaze ljudi još uvek da vas... Dolaze svako doba. A znaš šta je, to me hrabri što me ljudi obilaze i daju mi hrabrost. I to mi je podrška. I onda ja sam snažniji i bolje se borim da radi. I borit ću se dok ne mogu, do zadnjeg minuta. Ovo je sad zimsko vrijeme i prosto nije građevinska sezona. Ja znam da je vama bila želja i da ćete vi uspjeti u toj namjeri da se ovdje podigne na starim temeljima nova kuća. Imate i pripremljen materijal. Rajko, kad očekujete da će početi ta izgradnja? To bi imao želju, ako doživim, da počnem samo sredine da okupim i od njene da počnem. Pa kako moram? Vi ste već imali neki materijal? Pripremio sam i blokove i frakciju nešto. Ali možda nije dovoljno, ali možda će se još trebati prikupiti. Sad koliko je to, ja ne znam. Imali ste i ušteđevinu koja je izgorela, a bila namenjena za... Imao sam fine ušteđevine, to je ošlo sve u pepeo i šta ću. Radile su tri generacije, borile se, dobro bilo domaćinstvo, bogato, ali došlo vrijeme, sad, dva, nestalo je sve za uništeno. Iako imate... preko 70 godina, vidite sad imate lana. I borit se i dalje dok ne gojimo za djecu. Rajko, hoćemo li imati priliku negde na leto da dođemo opet da vidimo kad budete useljavali u tu novu kuću? Ja bi tada najsretniji čovjek bio ako bi doživio da se ovako sastavimo i da propričam. Te tije dana da vidimo šta smo postigli i uradili. Da li smo baš moći da to uradimo. Rajkova želja bit će sigurno ispunjena, kaže sin Radojko, jer će porodica uz već sakupljenu pomoć od prijatelja sa prvim lepim danima početi gradnju nove kuće. Posle ovog događaja i posle ovog šoka malo smo se i mi oporavili, dosta ljudi nas pomoglo, pogotovo da se zahvalim komšijama, znači svi su pritekli u pomoć. Ujutru nismo, u 8 sati nismo imali ništa, u 12 sati imali smo sve. Znači, osnovno? Sve osnovno smo imali, znači do 12 sati. Znači, tad sam osjetio da nismo sami. Svi smo radno sposobni i uz pomoć komšija i prijatelja, uz njihovu donaciju, ja se nadam da ćemo brzo ovo završiti. Koliko je bila donacija? Koliko imate pa, sad? Do 4000 eura već smo dosta skupili. Kad planirate da počnete? Pa čim lijepo vrijeme, odmah ćemo da počnemo, da dođu mašine da ovo da radimo. Kad se nadate da će seliti u novu kuću? Pa ja se nadam tamo Đurđevdan, ako Bog, da mislim da bi mogli useliti. Iako su ostali bez krova nad glavom i bez novca, Rajko i Milja i u takvoj situaciji ispoljavaju jaku volju i upornost. Zahvalni svima koji su im pomogli, dalje se uzdaju u zajedništvo porodice, rad i trud,
a po polasku iz Kasidola oduševio nas je i Miljin pozitivni duh i spremnost da se sa nama našali. Doviđenja. Hvala vam koji ste došli. Srećan vam put, idite, dođete na žurku ako boda kad napravim kuću. Na žurku? Na žurku, ako boda kad napravim, ako budem ja živa, doćemo na žurku. Doći ćemo na žurku. Da vidimo, još jednom, kaj ste došli? Da vidite, jesmo li živi? Nadamo se da ćemo negde u maju ili junu opet obići porodicu Tanasković i prisustvovati, kako kaže ova pre svega mudra, ali i duhovita starica, žurci na useljenje u njihov novi dom. Naša TV ekipa jutros je posetila i Zelenu pijacu u Novom Priboju, budući da je petak u Priboju pijačni, odnosno pazarni dan. I jutros se od prodavaca koji robu izlažu na tezgama mogao pazariti samo beli mrz i domaća jaja, dok je ponuda voća i povrća bila veoma oskudna, mogle su se naći samo krompir i domaće jabuke. Prodavci su nezadovoljni prodajom, a za lošu potražnju krive besparicu, ali i koronavirus. Iako je pijačni dan ovog petka, izostala je uobičajena gužva na prostoru Zelene pijace u Novom Priboju. Manje je prodavaca, a još manje kupaca. Domaćice i kupci koji su ipak poranili, danas su mogli da pazare samo sir i kajmak iz okoline Priboja i Nove Varoši, po ceni koja se za kilogram kajmaka kretala od 700 do 800 dinara, a za kilogram sira od 350 do 500 dinara u zavisnosti od kvaliteta. Prodavci koji su zorom izložili robu nisu zadovoljni prodajom i tvrde da je za to kriva besparica, ali i koronavirus. Prodaje loše ide. A recite mi, zašto ide loše? Šta se dešava? Zašto mislite? Nema narod para, besparice. Besparice nema. Potrošilo se oko praznika? Malo i zbog korone i tako to. A kako ste inače prodavali baš u ovo vreme korone? Kako je išla prodaja? Loše. Kako ide prodaja jutros? Loše, totalno. Je li uvek ovde u naselju prodajete? Pa tek sam počela, nisam do sad bivala, sam tek počela da dolazim na pijacu. Ima li zime jutros? Po dobro, snijega ima, leda ima. A odakle je kajmak sir? Iz Mažića. Jel vaš sami pravite sve? Sve, imam tri krave, pravim sve. Recite mi, je li naporan taj posao? Za mene nije, jer sam ja to naučila, možda ove mlade tek kada počinu ima jest. I koja je cena kajmaka? Kajmaka je 700 dinara, sir je 300. I da li je to realna cena spram truda i rada? E, pa kad bi sve gledali, pa nije, ali šta ćeš i to, i da se mora da proda, nego neka se ne mora ni da proda. Znači, ovo ljudi posle praznika manje kupuju, je li tako? Pa nego, sad više se jede pršta i meso nego sir. Nikako. Evo, ništa se nije prodalo, nema narod pare. Mislite da je besparica u pitanju? Jeste, Boga. Pa oko praznika bilo, su nam praznici. Pa, malo bilo oko praznika, sad je loše i to je to. A recite mi šta nudite vi ovog jutra? Imamo kajmak, orase, mleko, sir. I niste zadovoljni jutros? Nismo zadovoljni. Je li često prodajete ovde u naselju? Ma 30 godina. Možete li da napravite poređenje u odnosu na prethodne godine? Mnogo. Bilo je bolje, ali tako? Bilo bolje. Sad je loše. Moramo da dođemo, nemamo ni prevoze, ni ništa, mučimo se i to je to. Osim belog mrsa, onima koji vole da pojedu organski gajene proizvode na raspolaganju su bila i domaća jaja, čija se cena kretala oko 20 dinara. Prema rečima prodavaca, cenu diktira kvalitet, a dobar proizvod uvek ima svog kupca. Loša prodaja jutros. A zašto? Šta misle? Ne znam da li ovo nije još penzija, nije plata, izmaklo se, pare se izmakle za ove praznike i to je to. Vi nudite domaća, ali tako jaja? Domaća jaja. Koja im je cena? 20 dinara. 20? Da. I da li domaćice vole više da kupe ovako ili u prodavnici? Ja mislim ipak ovako. Pogotovo za decu kupuju se domaća jaja. Zdravija su? Zdravija su, jako su zdravija, zato što su kokoške puštane u prirodu. One idu po prirodi, kupe kamenčiće, kupe crviće, kupe sve što je zdravo, a ne koncentrati i to. Mi dajemo pšenicu i kukuruz i to je to. Recite mi, da li je to realna cena jaja, da li mislite da bi trebalo biti skuplje? Pa ne znam, za nas bi trebalo, ali za kupce nije lako. Nije lako izvojiti 20 dinara za jedno jaje, ali sa dva jaja može djece da jede. Znači to je 50 dinara, pa nije to tako strašno. Nije tako strašno. Jel često prodajete ovde u naselju? Pa ovde, inače, kad imam za prodaju, ovde sam. Je li prethodnih vikenda bilo bolje? Boga mi, tri petka nisu.
nešto, eto, i bili su i praznici i sve to, ali nije bila neka prodaja baš na nivou ko što je znala biti ranije. Ponuda domaćeg voća i povrća bila je oskudna. Na tezgama se mogao naći samo krompir koji se prodavao u džakovima od 10 kg po ceni od 500 dinara i domaće jabuke. Odakle su jabuke? Dobrovića. Domaće, neprskane? Domaće, neprskane. Sve zdravo znači? Stara sorta jabuka, janatank. To ovdje nema skoro niko. Ali opet ljudi ne kupuju, šta se dešava? Ne može, nema para, bez prce. Nema naroda. Korona, od selo iz Priboja. Vidite, sam Priboj, nema niko za koriti. Šta je ovo, malo prema nekadašnjem vremenu. Bundeva ide dobro, jabukeve domaće isto idu dobro. Koja im je cena? 100 dinara domaća jabuka neprskana. A bundeva? Bundeva od komada 100 dinara, ima preko kilo svaki komad. A da li uzimaju žene za to? Da, kako da ne. Tokom zime i ledenih dana uvijek je dobro imati tople vunene čarape, a oni koji nisu vični pletenju ili za to nemaju vremena, vunene čarape i priglavke po cijeni od 500 dinara kao i druge odavne predmete od vune mogu kupiti na pijaci ili u glavnoj ulici u Novom Priboju. Kupuju, zašto da ne, jašta, vidiš kako su lepe, fine. I koja im je cena? 500 dinara, 500 dinara fine čarape, tako i pape imamo i tako. Je li skupo to za uslove Priboja? Pa nije, neće niko kilo vune da to prede za 1000 dinara. Znači kilo vune neće, a uzme gotove čarape mira, šta je 500 dinara? Iako su stava da posljednjih nekoliko pijačnih dana u Priboju prodaja ide slabo, prodavci iz okoline našeg grada i Nove Varoši nadaju se da će naredni biti bolji, da dolaze i nude svoje proizvode moraju jer od toga žive, a cene formiraju u skladu sa uloženim sredstvima i trudom. Iako kupci nisu bili raspoloženi za priču, u prolazu su se mogli čuti komentari da su cene ipak visoke, a da je para malo, naročito nakon praznika. I dok na tezge ne pristigne voće i povrće iz Bašta i Plastenika, Pribojcima su na raspolaganju piljare koje nude većinom južno voće po pristupačnim cenama. Tokom zimskog raspusta na Zlatiboru je dnevno boravilo oko 30.000 gostiju, a popunjenost smeštenih kapaciteta bilo je preko 95%, saopštila je turistička organizacija Zlatibor. Najveće interesovanje posjetilaca privukla je najduža panoramska gondola na svijetu koja je puštena u rad 11. januara. Za svega 10 dana od otvaranja zlatnom gondolom vozilo se preko 10.000 turista. Iako je zimski raspust zvanično završen, na Zlatiboru i dalje boravi veliki broj gostiju. Snega ima oko 40 cm. U ski centru Tornik za skijaše i bordere otvorena su plava i crvena staza, a u funkciji su staze i lift za početnike i polaznike ski škola. Posjetiocima je na raspolaganju panoramska vožnja žičarom, kao i bob na šinama. Iako su tokom proteklog perioda najbrojniji bili domaći gosti, u narednim danima očekuje se veći priliv gostiju iz regiona. Republika Srbija otvorila je svoje granice za državljane Crne Gore, Bosne i Hercegovine, Severne Makedonije, Bugarske i Albanije, pa turistima koji dolaze iz ovih zemalja nije potreban negativan PCR test za ulazak u Srbiju. Sudeći po rezervacijama koje beleže hoteli i drugi smešteni objekti u narednom periodu, biće najviše gostiju iz Crne Gore i Bosne i Hercegovine, navodi se u saopštenju turističke organizacije Zlatibor. Dok je većina pribojskih sportista završila jesenji deo prvenstva i trenutno odmaraju, za odbojkašice Priboja nije bilo pauze u trenažnom procesu. Jesenji deo prvenstva za njih nije zvanično završen. Poslednji meč odigrale su 21. novembra sa Slobodom, a zbog situacije sa pandemijom koronavirusa, dvonedelja pauza u prvenstvu je usledila, međutim i nakon toga nije bilo zvaničnih mečeva. Ostale su nam iz jesenjeg dela 3 neodigrane utakmice. Bili smo odlično počeli, mogu da kažem da smo bili na prvom mestu, završili smo tako taj deo prvenstva trenutno. Da, s tim što sad imamo 3 zaostala kola iz jesenjeg dela, a već je stiglo da igramo ovaj prolećni deo prvenstva, trebalo da igramo sa Zlatarom sad u subotu. Međutim, Zlatar ne može, sad oni ne mogu da igraju, a mi treba da budemo domaćini. Mi smo bili spremni da zamenimo domaćinstvo, da idemo mi njima ponovo u Varoš, pošto se njima greje hala, međutim oni ne mogu da odigraju utakmicu, tako da će to kolo biti odloženo. I najverovatnije prva utakmica koju ćemo igrati bit će sljedećeg vikenda sa borcem u Čačku. Moram da kažem da kadetkinje dosta zaostaju, 4 utakmice neodigrane. Ove godine smo prvi put prijavili i mlađe pionirke.
One su trebale da odigraju dvije utakmice, znači mi ukupno kasnimo 9 utakmica. Sad kad budemo krenuli, znači to će ići sve jedna za drugom, imat ćemo baš dosta dana. Slavice, je li bilo uopšte pauze u treningu? Ne, mi pauze uopšte nismo pravili, znači samo na 2-3 dana oko Nove godine i za Božić, to treniramo. Znači sve vrijeme. Obzirom da je napolju hladno, a prethodnih dana smo bili u debelom minusu, kako se odvijaju treninzi? Pa evo, mi treniramo samo u ovoj sali, isključivo u dvoranu. Nismo ušli od novembra mjeseca zbog velike hladnoće, jer tamo je prosto nemoguće održavati treninge. Imamo sad veliki problem, ovdje nam se zagreva koliko toliko. Sve selekcije ovdje treniraju. Koliko su ti uslovi nezgodni uopšte za održavanje treninga? I to će nam biti veliki problem sad, što trebamo da igramo prvenstvene utakmice, mi u dvoranu niti smo ulazili, niti možemo da uđemo od hladnoće, ne znamo što da radimo za utakmice. Obzirom da je bila ova situacija sa koronom, da li su se sve devojke odazvale i da li su svo vreme sve bile u trenažnom procesu? Srećom, bile su zdrave, ne mogu da kažem, hvala Bogu, niko nije bio bolestan, ali neke nisu trenirale zbog roditelja koji su bili u izolaciji, tako da tek smo od pre 7 dana, onako da kažem, kompletna ekipa da je na okupu. Treba nam još samo malo vremena da se uigraju da bi mogli da odigramo i mi koju utakmicu. Osim vas u ligu kojoj se takmičite, jesu ostale ekipe imali problema u smislu da su igračice morale zbog izolacije da odsustvuju i koliko je uopšte sve poremećeno u ovom jesenjem delu prvenstva? Nama prvenstvo nije prekidano. Znači, što se tiče naših saveza, oni čak insistiraju da se utakmice zakazuju, stalno nam šalju mailove, ima mnogo zaostalih utakmica, ali su nam dali tu slobodu da se mi dogovorimo klubovi između sebe kada ćemo igrati koju utakmicu. Znači, nema sankcija za neodigranu utakmicu, nego kad možemo da se uklopimo s kim da se odigra. Tako da, svi su klubovi u istoj situaciji, znači nikome nije kompletna ekipa. Svi se onako polako skupljaju, mi smo trenirali pa vidjet ćemo. Jače od mjesec dana nije bilo zvaničnih utakmica, šta očekujete od te prve za 10 dana? Pa mi uvijek idemo na pobedu, mi smo nekako navikli, tako imamo taj pobednički mentalitet. Trudit ćemo se da odigramo najbolje što možemo. Biće nam dovoljno to vremena sa ovim što su trenirali, ovih par igračica koji se tek priključile, ja mislim da će to biti sve u redu. Odbojkašice Priboja koje se takmiče u međuregionalnoj ligi koja broji 9 klubova, posle duže pauze u odigravanju prvenstvenih mečeva, prvu utakmicu trebalo bi da odigraju 30. januara u Čačku sa ekipom Borca. Prvog dana vikenda u Srbiji se očekuje toplo vreme. Temperature će biti iznad proseka za ovaj deo godine uz otapanje snežnog pokrivača. Tokom dana promenjivo oblačno vreme, ponegde sa kratkotrajnom slabom kišom i vetrovito. U košavskom području i na planinama duvaće umereni jak, južni i jugoistočni vetar povremeno sa olujnim udarima. Temperature u subotu najniže od 0 do 11, a najviše dnevne od 12 do 17 stepeni. Pogoršanje biometeoroloških prilika u subotu uticaće relativno nepovoljno na hronično obolele. Opre se savjetuje cerebrovaskularnim i srčanim bolesnicima. Reumatski bolovi i glavobolja očekivane su meteoropatske reakcije. U nedjelju toplo vreme, temperature iznad proseka za ovaj deo godine, tokom dana promenjivo oblačno sa kišom, u košavskom području i na planinama, u drugom delu dana duvaće umereni jak, južni i jugoistočni vetar, najviše temperature u nedjelju od 13 do 17 stepeni. Tokom noći ka ponedjeljku očekuje se jače naoblačenje sa kišom i padom temperatura, a u planinskim predjelima počeće da pada snijeg. Početkom naredne sedmice osetno hladnije vreme, tokom dana sa kišom, u brdsko-planinskim predelima i sa snegom, a u poslapodnevnim i večernjim satima i u nižim predelima Srbije očekuje se pad temperatura, pa će kiša preći u susnežicu i sneg. Vetar će biti u skretanju na severozapadni i zapadni, a sa prolaskom fronta kratkotrajno će imati jake olujne udare. Temperature u ponedeljak najniže dnevne od 2 do 5 stepeni, najviše dnevne od 4 do 10 stepeni. Do kraja naredne sedmice oblačno vreme i hladno, povremeno sa slabim snijegom, u nižim predelima uz formiranje manjeg snežnog pokrivača, a u brdsko-planinskim predelima očekuje se povećavanje visine snežnog pokrivača. Čuli ste, dakle, vikend pred nama, toplo, ali sa kišom naredne sedmice nešto niže temperature. Pred kraj hronike podsjetimo se još jednom događaje koji su obeležili ovaj dan. Za 3 dana u Priboju vakcinisano 350 građana. Veliko interesovanje za vakcinu kineskog proizvođača Sinopharm i u Prijepolju, gdje je samo tokom jučerašnjeg dana vakcinisano 180 građana.
U Zlatiborskom okrugu koronavirus potvrđen kod još 113 osoba, u Priboju 8 novozaraženih, u Prijepolju 14, u Novoj Varoši 13. U COVID bolnici u Priboju i dalje veći broj prijema nego otpusta, trenutno na lečenju 84 pacijenta, od kojih je 6 na respiratoru. Bivšem predsjedniku opštine Nova Varoš određen pritvor do 30 dana zbog opasnosti od uticaja na svedoke, rečeno za Insider u Višem javnom tužilaštvu u Kraljevu. Tokom prošle godine broj nezaposlenih na području Priboja, Prijepolja, Nove Varoši i Sjenice smanjen za 5,9%, saopšteno na redovnoj godišnjoj konferenciji za novinare Nacionalne službe za zapošljavanje filijale Prijepolje. Ekipa televizije Priboj posetila bračni par Tanasković i sela Kasidoli mjesec dana nakon što im je u požaru do temelja izgorala porodična kuća. Uz pomoć dobrih ljudi zbrinuti su do proleća kada će početi sa gradnjom nove kuće. Zimski pijačni dani u doba korone u Priboju u znaku slabe ponude i još slabije tražnje. Zimska poseta Zlatiboru odlična, gondolom se već vozilo preko 10.000 turista, poručuju iz turističke organizacije Zlatibor. Pribojske odbojkašice nisu prekidale sa treninzima, a prvi prvenstveni meč posle duže pauze očekuje ih 30. januara u Čačku sa ekipom Borca. Za vikend u Srbiji promenljivo oblačno, ponegde sa slabom kišom i vetrovito, temperature iznad proseka za ovo doba godine. Novo zahlađenje i padavine od ponedeljka. Poštovani gledaoci, bilo je to sve za večerašnje izdanje Hronike. Hvala vam na pažnji, mi vam želimo prijatan predstojeći vikend i naravno prijatno ovo veče i preporučujemo da ostanete uz program Televizije Priboj.